I ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Ljudi, od danas krećemo jedan novi serijal zvani pregled kola u Super Ligi Srbije ili ti Linglong Ligi. Zašto krećem tek od 5. kola? Pa nisam snimao dok su trajala prošla kola, tako da krećem od 5. Ne bih dalje da dužim, znači ako vas zanima ova tema, neću sad ja puno da analiziram svaku utakmicu, ispričat ću po neki detalj o svakoj, tako da ubacite like, preplatite se, neki komentar upišite da znam ja na čemu sam. Tako da ljudi moji, krećemo sa prvom utakmicom. Prva utakmica FK Proleter Novi Sad protiv FK Crvene Zvezde. Utakmica je završena 0-1 za Crvenu Zvezdu. Slaba predstava sa mnogo grešaka na obje strane i bez jedne prilike. U nastavku posle ulaska Kange i Tomanea, a nešto kasnije Gavrića, Zvijezda je dominirala terenom, pritiskala i na kraju iz prekida slomila otpor žilavog Proletera. Novosađani su opravdali ulogu može se reći najvećeg iznenađenja do sadašnjem 5. kolu. Borbena, organizovana ekipa vođena trenerom Žigićem igra zaista dobar fudbal, ovo im je prvi poraz ove sezone. I na kraju dvije velike greške sudije Čolovića koje su direktno uticale na rezultat. Prva, nedosuđen čist penal za Crvenu Zvijezdu kada je Panko povučen za dres kod jednog prekida. I druga, poklonjen faul nad Tomaneom posle kojeg je Ben postigao gol. Znači idemo sada na tu drugu utakmicu. TSC Bačka Topola i FK Metalac Gornji Milanovac. 2-3 za Metalac. Znači Katanić hat-trick, prvi gol u 16. drugi u 60. pa onda Tomanović u 67. za 1-2. Onda Lukić izjednačenje u 70. i u 75. Katanić za 2-3. To je bio konačan rezultat. Odlična utakmica, stvarno dosta golova i kao da je evropski fudbal. Baš pravi Liga šampiona, Liga Evrope, to mi se baš sviđa. Idemo ljudi sada dalje, sada, znači fantastični Partizan s 5-0 na 1-a, znači petarda je pala, znači gole su postigli Natko, penal u 20. minutu, Asano za 2-0 u 48. Zdjelar u 60. za 4-0 u 65. Asano i za 5-0 Asano u 76. još jedan hat-trick. Znači, dobra je, ekstra utakmica, stvarno, ovo je Partizan, ovako treba da igra jedan predstavnik u Evropi naš. Sad idemo na Čukarički FK Bačka, sada idemo na Fudbalski klub Čukarički i FK Bačku, 1-0, Asmir Kajević u 76. minuti je dao gol za Fudbalski klub Čukarički. Idemo ljudi moji dalje, Spartak Subotica Žrevčar Krv 2-0 pobjedila je Fudbalski klub Radnički Niš. Znači golove su postigli, znači za Spartak za 1-0 Milan Marčić u 14. i u 41. Mile Savković. Idemo na sljedeću utakmicu, znači Fudbalski klub Javor i Fudbalski klub Radnik Surdulica 2-1 za Fudbalski klub Javor, znači druga vezana pobjeda Javora u prvenstvu i treći uzastopni poraz za Radnika. Svi golovi su pali u prvi pola sata, znači Luka Vuković u 3. s penala, Miroslav Maričić u 26. za 2-0 i onda za 2-1 smanji rezultat Miloš Spasić u 30. minuti. Sad idemo na Fudbalski klub Mladost i FK Rad. 1-0 je pobjedila Mladost, mnogo teže nego što se očekivalo. Mladost je slavila protiv Rada i to golom 10 minuta prije kraja. Jesić 79. minuta. Sad idemo na Fudbalski klub Mačvu i Fudbalski klub Novi Pazar. 1-1 je završena ta utakmica, podjela bodova kraj Save. Mačva je odlično otvorila utakmicu i golom u ranoj fazi najavili drugi trijumf u sezoni. Za 1-0
Za Mačvu Zukanović u 11. i Resić izjednačava rezultat 67. minuti. Sad idemo znači na istorijski bod. Fudbalski klub Voždovac protiv FK Zlatibora. 1-1 iznenađenje za navijače Zlatibora i meni iskreno drago za Zlatibor. Znači istorijski bod Zlatibora u elitnom rangu takmičenja. Igrati neriješeno sa Voždovcem na krovu može se smatrati uspjehom, što jeste. 1-0 Đokiću u 59. penal i Vujanović u 77. Znači mogli su oni da odnesu sva 3 boda u Zlatibor, ali eto, idemo na tu zadnju utakmicu. Moji Fudbalski klub Kruševac i Fudbalski klub Vojvodina. 0-1 za Vojvodinu. Veoma važna pobjeda Vojvodine u Lazarevom gradu. Malo je promašio karte Nenad Bulatović za ovaj meč koji generalno gledano Novosađani nisu odigrali na visokom nivou, a golove za 1-0, to je za 0-1, Đorđević u 58. minuti. Ljudi moji, ovdje već završava ovaj pregled kola. Nadam se da ste uživali, ako jeste obavezno bacite like, prebacite na moj kanal, zapratite mi Instagram Pušlaković _c. Znači, eto, pregledali smo kolo i pišite neke sugestije, neke zamjerke kod, na primjer, mog snimanja. Sve čitam, sve odgovaram, ako imate kakva pitanja, pišite. Do narednog klipa i do narednog kola, vidimo se.